Sugrađani i u ovom letnjem periodu pokazuju humanost tako što se redovno odazivaju na apele za dobrovoljno davanje krvi, zbog čega je na zalihama u banci krvi dovoljna količina jedinica dragocene tečnosti. Preko 30 puta dobrovoljno sam davalac, humani su razlozi. Da nekom pomognete, ili tako? Uopšteno, da. Prilikom dolaska u službu za snabdevanje krvlju i krvnim produktima Univerzitetskog kliničkog centra, dobrovoljni davaoci najpre popunjavaju upitnik u vezi sa svojim zdravstvenim stanjem, nakon čega obavljaju lekarski pregled. Ukoliko doktor ustanovi da je osoba spremna da da krv, upisuje se u registar dobrovoljnih davalaca i odlazi na sam čin doniranja dragocene tečnosti. Mogu da kažem da su zalihe krvi u banci krvi trenutno stabilne, zahvaljujući kontinuiranim akcijama koje se svakodnevno održavaju. Trenutno raspolažemo sa svim krvnim grupama kako treba, ali uvek upućujemo apel negativnim krvnim grupama iz razloga što su manje u odnosu na pozitivne. Letnja kampanja dobrovoljnog davanja krvi održat će se 27. jula u prostorijama hotela Kragujevac u periodu od 10 do 16 sati, dok je doniranje moguće i u službi za snabdevanje krvlju i krvnim produktima Univerzitetskog kliničkog centra Kragujevac svakog radnog dana od 7:30 do 17 časova.